Grad Novi Sad će podržati programe koji doprinose bogatstvu kulturne ponude i povezivanju kulturnih delatnika. Sinergija i zajedništvo omogućit će da Novi Sad 2021. godine bude na visini zadatka, a korist od titula Evropske prestonice kulture imaće svi građani, istakao je član Gradskog veća za kulturu Dalibor Rušić. Veoma značajna, bitna manifestacija za naš grad, koju već godinama unazad redovno grad, odnosno gradska uprava, finansira, jer na najbolji mogući način afirmiše i promoviše narodno stvaralaštvo, odnosno promoviše tradicionalne vrednosti, a tradicionalne vrednosti su uticale na formiranje identiteta svakog od nas. S tim u vezi, afirmacija i kulturnog i običajnog nasleđa je za Novi Sad veoma bitan, a između ostalog i zbog nasleđa, naš grad je u prilici da realizuje najveći projekat u oblasti kulture u Evropskoj uniji. Na festivalu je učestvovalo preko 800 interpretatora scenske umetnosti. Karakterišu ga bogat repertoar i raznolikost nošnji. Igram 8 godina, najviše volim da igram svrljig i volim da igram zato što mi se sviđa to. Igra me pokreće, nekako volim to da radim. Ja igram folklor 7 godina, pa najviše volim druženje, igru i pevanje, a opredelila sam se zato što moj brat je već trenirao 2 godine i tata kaže da sam imala smisla, pa sam ja onda krenula da igram. Super mi je na ovakvim festivalima i volio bi da se to nastavi. Festival se ne održava slučajno u novembru, a cilj je da se skrene pažnja i podsjeti na važne istorijske datume. Cilj je da se obeležavaju veliki datumi iz naše istorije i da se trasira put za budućnost. Dakle, mi ako se ne sjećamo i ne poštujemo ono što je bilo, nemamo ni budućnost. Dakle, festival je namijenjen sećanje na prisjedinjenje srpskog vojvodstva i Srema matici Srbiji. Učesnici ovogodišnjeg festivala su iz Novog Sada, Beograda, Zrenjanina, Vršca, Gložana, Bečaja, Šida, Kikinde, Bačke Palanke, kao i dečiji hor crkvene opštine Novosadske. Kako kaže organizator, potrudit će se da ova već tradicionalna manifestacija i narednih godina ispuni očekivanja i iz godine u godinu bude sve bolja.